naš klub je zapravo s ovom korona krizom odlučio pozabaviti se i za organizacijskim aspektima funkcioniranja kluba i uvidjevši kako mnogi gradovi imaju probleme u pomoći s financiranjem klubova, mi smo se odredili da ćemo se zapravo bazirati, odnosno okrenuti prema poduzetnicima. Mislimo da je priča suradnje jedne sportske udruge s poduzetnicima jedna vrlo zdrava priča, pogotovo za budućnost Hrvatske. Siguran sam da svi poduzetnici, a i sportski klubovi imaju zajednički interes, ne samo ekonomski, rekao bih prije svega i društveni. I to je neka misao vodilja. Naša suradnja je zapravo započela sastankom u regionalnom uredu Dalmacije i gospodin Slišković nam je tu pomogao, otvorio nam je vidike, rekao kako funkcionira udruga i mislim da smo se za sekundu kliknuli i naša suradnja je zaista po meni vrlo zdrava i mislim da će u budućnosti se pokazati vrlo pozitivni aspekti te suradnje. Pa mislim da je to jedan od ključnih problema. Sport mora egzistirati, sport je zapravo dio života. Djeca su vrlo važan faktor jednog sustava, jednog društva, a ona su zapravo po meni najviše opterećena ovom COVID pandemijom. Gledajući školski sustav, a samim tim i sportski, mislim da im se treba omogućiti minimalni uvjeti, a to su treniranje i rad, jer nije poslovica starih Latina zdrav duh u zdravom tijelu baš rečena bez nekog rezona. To se sada vidi u ovom trenutku kada su djeca zaista puno manje u pokretu i nezadovoljnija su i mislim da je taj sport jedini način da se djeca, da nađu neko zrno optimizma u ovome trenutku u kojem se nalazi. Mislim da mi sportaši trebamo gledati na sve ovo što se događa pozitivno, moramo biti sretni što se uopće još možemo baviti sportom jer je sport zapravo jedan izlaz iz problema u kojem se znašlo društvo i svijet i mislim da ćemo mi iz ovoga svi zajedno izaći kao pobjednici. Povezanost sporta i poduzetništva to zapravo vidim kao jednu simbiozu jer sport i poduzetništvo ne idu jedno bez drugoga. Zapravo ja svaku sportsku udrugu i svaki sportski klub doživljavam isto kao poduzetnika, isto kao tvrtku jer svaki klub se treba moći financirati, svaki klub plaća račune i isto tako znači mora paziti na svoje održivo poslovanje. Što se tiče samog potencijala naše buduće suradnje, meni je jako drago da smo već krenuli na način da suportamo jedni druge, odnosno da na neki način reklamiramo jedni druge, što kroz društvene mreže, što pisanim intervjuima. Isto tako za budućnost vidim situaciju u kojoj će udruga Glas poduzetnika sigurno doprinijeti tome da odbojkaški klub Ribola Kaštela dođe i do novih sponzora, da riješi način svoga financiranja, a isto tako u nekim boljim vremenima kada klub bude u potpunosti financijski stabilan, vidim i da će klub pomoći donacijom udruzi Glas poduzetnika koja inače funkcionira isključivo od dobrovoljnog članstva. Perspektiva je pred nama, kliknuli smo, podržavamo jedni drugi, a vjerujem da ćemo u nekoj skoroj budućnosti organizirati neke zajedničke akcije na dobrobit i poduzetništva i sporta, a pogotovo tih mladih ljudi koji treniraju u ovome klubu.